omogućavanje svih ovih prava, važno da Bošnjaci u Sandžaku ili sandžački Bošnjaci u Republici Srbiji na taj način u potpunosti prihvate Republiku Srbiju kao svoju domovinu. Kad odemo iz Republike Srbije da možemo sa, da kažemo, ponosom da kažemo da smo državljani ove zemlje, u kojoj su nam ispunjeni svi neophodni uslovi za i korištenje svojih manjinskih prava i ekonomskog razvoja.